U Prijedoru će ponovo nakon 4 godine biti formiran Savet za bezbednost saobraćaja. Odlučeno je na sastanku predstavnika nadležnih republičkih agencija sa čelnim ljudima gradske uprave. Poručeno je da je preliminarno dogovoreno i način funkcionisanja ovog tela. Prijedor bi uskoro trebalo da dobije Savez za bezbjednost saobraćaja. Dogovoreno ovo na sastanku rukovodstva Agencije za bezbjednost saobraćaja i Automoto Saveza Republike Srpske sa čelnim ljudima gradske uprave. Postojanje savjeta je zakonska obaveza, a krajnji cilj je donošenje strateških odluka koje treba da doprinesu bezbjednim saobraćajnicama. Našli smo na izvanredan primjer rukovodstva grada Prijedora, načelnika opštine. To do sad nije rađeno, ne ulazimo zašto nije rađeno. Evo nas sad počinjemo od danas, savjet ide u funkciju, stvorit ćete strateške mjere za bezbjednost saobraćaja koje će se morati kasnije primjenjivati, pratit ćemo rad kroz sistem agencije, kroz sistem Ministarstva saobraćaja veza, kroz sistem Automoto Saveza Republike Srpske. Savjet za bezbjednost saobraćaja postojalo je u Prijedoru do 2016. godine i bez valjanog razloga prestao je sa radom i time je bila ugrožena bezbjednost svih građana i propuštena šansa za realizaciju brojnih projekata koji se tiču sigurnijeg saobraćaja, poručuju iz gradske uprave. Mi smo odlučni da se formira taj savjet i da on funkcioniše na najbolji mogući način kako bi naši građani bili bezbjedni u saobraćaju. Opredeljeni smo da idemo u tom pravcu. Imamo podršku ljudi iz Agencije za bezbjednost saobraćaja i Automoto Saveza Republike Srpske, naravno i MUP-a Republike Srpske koji je tu nezaobilazan faktor i sa kojim ćemo najbliže sarađivati. Postojanje ovog tijela u kombinaciji sa drugim aktivnostima i faktorima znatno doprinosi podizanju bezbjednosti saobraćaja, a tome govori podatak da je prije 2 decenije samo 1,7% vozača u Srpskoj vezalo sigurnosni pojas, dok je danas ta brojka znatno veća, smatraju u Automoto Savezu Republike Srpske. Provodeći svi zajedno kampanje, formiranjem Agencije za bezbjednost saobraćaja, formiranjem evo sada savjeta po lokalnom nivou, savjeta na nivou Republike gdje je premijer ujedno i predsjednik Savjeta za bezbjednost saobraćaja, došli smo do tog nekog procenta od 70%. Nismo zadovoljni. Zašto nismo zadovoljni? Zato što razvijene zemlje imaju procenat preko 90%. Sastanku osim predstavnika Agencije za bezbjednost saobraćaja Automoto Saveza Republike Srpske prisustvovali su i predstavnici policijske uprave Prijedor.